Prema ocjeni novinara, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine prethodnu godinu položilo je trojkom, točnije sa prosjekom 3,2, piše Slobodna Bosna. Najbolji ministar ovoga saziva je prema mišljenju urednika i novinara 10 vodećih BH medija Mirko Šarović, koji je prošao jakom četvorkom, a najgori Josip Grubeša sa 2 jedinice i prosjekom nešto većim od 2. Visoke ocjene su dobili predsjedavajući savjeta ministara Denis Zvizdić i ministar spoljnih poslova Igor Crnadak. Ove ocjene novinari su najčešće obrazložili sve boljim kontaktima BiH sa Briselom i evidentnim napretkom u pregovorima oko pridruživanja Evropskoj uniji. Ministar bezbjednosti Dragan Mektić, koji se zbog aktuelne bezbjednosne situacije često nalazi u žiži interesovanja, dobio je ocjenu 3,5. Ipak najbolje ocjenjeni ministar je Mirko Šarović. Novinari kažu da se svojski trudio da objasni šta to ministarstvo radi. Osim toga, Šarović svoj rad nije politizirao, što je ocjenjeno kao pozitivno. Ipak na koncu sam Šarović nije u potpunosti zadovoljan postignutim u ovoj godini. Žao mi je što još nismo završili posao oko 3 reformska zakona iz oblasti poljoprivrede, zakon o poljoprivredi, zakon o bezbjednosti, o sigurnosti hrane i zakon o veterinarstvu. Najlošije ocjenjen ministar pravde BiH Josip Grubeša ima 2 novinarske jedinice i prosjek 2,2. Osim njega, loše su ocjenjene i 2 žene u savjetu ministara, Semiha Borovac i Marina Pendeš, sa prosječnim ocjenama 2,5 i 2,6.